19.3. u subotu mi smo preuzeli domaćinstvo jednog prelepog događaja. Znači, u pitanju je drugo kolo razvojne regionalne lige Vojvodine. Ujedno je i 6. kolo prve lige Srbije. A iskoristit će se situacija da se održi 11 finalnih mečeva sa prvenstva Vojvodine, gde zbog povećanog broja takmičenja nisu stigli da odrade finalne borbe. Tako da očekujemo da će biti negde oko od 50 do 60 borbi najboljih boraca koje imamo ne samo u Vojvodini, nego i u Srbiji. Naš će da predstavljaju 4 boksera, Kolarević Luka kao pionir, Biraš Nemanja kao junior, Rakić Đorđe kao mladinac i po prvi put će nas predstavljati pred našom publikom jedna dama, reč je o Ani Biraš, koja u konkurenciji mladinaca će imati svoj prvi zvanični meč.